skrivaš se, genije će da te naće. Genije, genije, moje ime viču, ne znaš ko sam, a ja sam tvoju životnu priču. Zapamti da mi smo genijalna nacija, nije zajebancija, knjiga informacija. Ja nisam stvarno sujetan čovjek oko Aleksandra Jankovića, pričali smo 3000 puta. O tome nemojte da mislite da je Goran Bunjevčević smenio Aleksandra Jankovića. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video i u današnjem klipu radimo zašto je preminuo Goran, bivši fudbaler Crvene zvezde. Bacite like, bacite subscribe i mi možemo da krenemo u video. Goran Bunjevčević bio je srpski fudbaler, rođen je 17. februara 1973. godine u Karlovcu, a detinjstvo je proveo u Splitu. Njegov otac bio je vojni oficir, a fudbalsku karijeru započeo u splitskom Hajduku, zajedno sa bratom koji je bio bivši fudbaler i trener. Nakon izbijanja rata zajedno sa porodicom preselio se u Beograd, a nakon završetka karijere položio je B UEFA licencu 2008. godine, a 2010. godine dobio i A licencu UEFA. Godine 2012. diplomirao je sportski menadžment na Beogradskom univerzitetu Alfa. Govorio je tečno engleski jezik, bio oženjen i otac jednog deteta. Inače, Bunjevčeviću između 19. i 20. maja 2018. godine pukla aneurizm. Imao je izliv krvi u mozak, zbog čega je hitno operisan, nakon čega su mu lekari borili za život. Preminuo je 28. juna 2018. godine u kliničkom centru u Beogradu. Za Crvenu zvezdu igrao u periodu 1997. godine do 2001. godine. Nastupio na 169 zvaničnih utakmica i postigao čak 19 golova, a sa Crvenom zvezdom osvojio je 2 šampionske titule 2000. i 2001. godine, kao i 2 kupa Jugoslavije 1999. i 2000. godine. Tokom prve sezone u Crvenoj zvezdi zabeležio 39 utakmica uz 4 postignuta gola, 2 protiv FK Obelića. U polusezoni 1998. i 1999. Bunjevčević je preuzeo kapitensku traku, koju je nosio 2,5 sezone. Kao kapiten prvi trofej osvojio 1999. godine, kada je njegov tim savladao FK Partizan u finalu kupa rezultatom 4:2. A Bunjevčević je u toj sezoni bio igrač sa najviše nastupa u timu. U sezoni 1999-2000 odigrao je svih 49 utakmica u šampionatu, kupu Jugoslavije i kupu UEFA, a postigao je 7 golova i ponovo bio igrač sa najviše nastupa u timu. Godine 2000. proglašen je za najboljeg sportistu Crvene zvezde, a u poslednjoj sezoni u dresu Crvene zvezde Bunjevčević je odigrao 45 mečeva uz 1 postignut gol. I da ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Bacite like, bacite subscribe, dosta vas nije znalo za njega verovatno. Nadam se da ćete podržati video i to je to. Mi se vidimo u sledećem klipu, a do sledećeg klipa ljudi. Pozdrav!